dragi partneri i saradnici, još jednom organizovati Dečje nedelje. Od 1934. a od 1987. godine zvanično u skladu sa zakonskom regulativom i sa povezanošću sa resornim ministarstvom sprovodimo Dečju nedelju u nadi i sa ciljem da ćemo ostvariti misiju, a misija je unapređenje položaja, prava dece, vidljivosti i sistemsko stvaranje jednog ambijenta koji nas angažuje na svim poljima. Kada je u pitanju zdravo odrastanje, kada su u pitanju prave porodične vrednosti, kada je u pitanju finansijska podrška, obrazovna podrška, zdravstvena podrška, podrška na svim sektorima koja zavisi od svih partnerskih institucija, a upravo sve partnerske institucije na čelu sa lokalnom samoupravom se nalaze ovde danas. Mi smo ti koji ujedinjujemo i objedinjujemo sve aktivnosti i sve napore vezane za vidljivost i senzibilizaciju čitave zajednice šta je to šta možemo učiniti da se prava dece po povelji, po nacionalnim strateškim dokumentima, evropskim deklaracijama u brizi za kvalitetno, zdravo odrastanje, puno brige i pažnje usmereno ka pravim porodičnim vrednostima. Ove godine je specifična tema posvećena prevazilaženju međugeneracijskog jaza, međugeneracijska podrška. Mladi treba od najstarijih da uče, a najstariji da svoje bogato životno iskustvo i prave porodične vrednosti pretoče najmlađima. I upravo sve institucije koje se danas nalaze su na tom zadatku zajednički sa nama, sa lokalnom samoupravom. Očekujem bogat, kulturno-umetnički, obrazovni, zdravstveni i naročito se nadam jednoj promociji međugeneracijskog prevazilaženja međugeneracijskog jaza, simbolično pred početak Kragujevačkog polumaratona, jedni drugima će krenuti u susret. Najmlađi i najstariji. Noseći jedan transparent, gradimo mostove među generacijama. To je jedna ideja Gradske organizacije Crvenog krsta. Smatram da je to još jedan doprinos, pored brojnih aktivnosti. Posebno bih izdvojila veoma interesantnu temu, a to je nasilje u porodici, vršnjačko nasilje, jednu tribinu u kojoj će se posvetiti baš ova tema će biti u fokusu. Pored svih ostalih koje jačaju kapacitete, znači svi vi profesionalci učestvuju u tome, čak jedna mala aktivnost, dečiji škrab, veoma je značajna za decu, postiče njihovu kreativnost, jačanje drugarstva, prijateljstva i povezivanje. To su samo neke od aktivnosti koje su izuzetno interesantne. Moji saradnici će govoriti više o